Zbog odsustva reakcije državnog vrha, predstavnici studentskog kluba Pravnog fakulteta zatražili su od predsjednika države da Republika Srbija inicira raspravu o spornom zakonu o slobodi veroispovesti pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija i Savetom Evrope. Zatim da se ambasador Crne Gore u Srbiji Tarzan Milošević proglasi personom non grata, te da se diplomatama Crne Gore otkaže gostoprimstvo i smeštaj u ambasadama Republike Srbije zbog, kako su naveli, aktivnog delovanja protiv srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve. Mi danas imamo situaciju kada su apsolutno ugrožena prava Srpske pravoslavne crkve, planiraju da otimaju hramove i time direktno ugrožavaju imovinu Srpske pravoslavne crkve i Mitropolije Crnogorske, Primorske u Crnoj Gori i time se, znači, ugrožava sloboda veroispovesti, ugrožavaju se i ljudska prava i pozivamo sve aktiviste, udruženja, organizacije da nas podrže i studente Beogradskog univerziteta i profesore da stanu iza svojih studenata i da očekujemo konkretno reakciju srpskih vlasti na sve ovo što se dešava. Studenti očekuju reakciju državnog vrha jer, kako navode, Srbi u Crnoj Gori mogu da se oslone jedino na državu Srbiju. Srpski narod ne može bez podrške srpskih institucija u Crnoj Gori i izuzetno je važna ta podrška. Znači, jedina adresa na kojoj oni mogu da se obrate je vlast u Srbiji. I pored tih podrška u finansijskom smislu i bilo kom drugom, važna je podrška u institucionalnom smislu da se sve ove stvari podignu na međunarodni nivo. Zato želimo da vidimo tu reakciju i nadamo se da će te reakcije biti, a ako ne bude, onda ćete svakako vidjeti naredne korake studenata. Znači, mi se okupljamo 17. a naravno nastavit ćemo ta okupljanja apsolutno dok ne bude ispunjenja tih zahteva. Studenti su najavili da će odgovor predsjednika Republike objaviti na novom skupu, koji su zakazali za 17. januar u 18. časova na platou ispred Crkve Svetog Marka u Beogradu. Dragan Todorović, Slobodna televizija.